od srca vas svi pozdravljam i hvala vam što ste došli u ovako lijepo broj. Posebno hvala gospodinu Faričiću koji je ovo sve učinio uz veliki trud i muku, ali pokazao jednu stvar koja će ostati za uspomenu u povijesti rada. Pisma mojoj Hrvatskoj. Danas tebi divan, moja Hrvatska. Divna, sveta zemljo mojih predaka. Stoljećima tebe more umiva. More divno plavo, more jadransko. Biseri su tvoji brojni otoci, rijeke, šume, polja, bistri otoci. Granice su tvoje brda od kosti. Kosti zatepalih tvojih sinova. Htjeri tvoje divne vile planinske. Ljudi tvoji marni, ponos Hrvatske. Ratom izmučena, pokorena, ne. Diko svih junaka, moja Hrvatska.